Dobar dan i dobrodošli u današnje izdanje emisije Aktuelno u Doboju. Gosti Dobojske biblioteke bili su mališani iz predškolske ustanove Mala industrija. Ovu kulturnu ustanovu posjetili su u sklopu obilježavanja Dječje nedjelje, a prilikom posjete čitana im je priča sa ciljem razvijanja čitalačkih navika od malih nogu. U pratnji roditelja, baka i deka, djeca vole da posjećuju dječje odjeljenje Dobojske biblioteke, kažu iz ove kulturne ustanove. U predškolskom uzrastu slikovnica im je u stvari prva knjiga sa kojom se upoznaju. Njihov sadržaj mora biti prilagođen uzrastu djeteta. Tekst treba da bude jednostavan, praćen što boljom ilustracijom koja postiče dječju maštu. Mališani kažu da vole slikovnice, a najviše ističu vole da im se čitaju bajke. Crvenkapa im je omiljena bajka. Crvenka pica nosi svojoj baki hranu, pa što je bolesna, ali nju prati jedan vuk. I šta dalje bude u Crvenka pici? Onda taj dođe vuk, baku neđe odvede, a on se pretvori u baku. Meni mama čita priče i ona kad meni ispriča, ja onda to ponavim i tako nekako zaspim. I onda kad ustanem, budem dobro, onda se ne spavu kad mama ispriča priču. Mama i tata mi čitaju priču u Crvenkapici i onda ja to slušam i ponovim. Ovo nije po prvi put da ova kulturna ustanova u Doboju u sklopu obilježavanja Dječje nedjelje organizuje čitanje priče za najmlađe. Cilj im je jasan, privoliti što veći broj djece da posjećuju biblioteku i tako stiču čitalačku naviku od malih nogu. Danas u vrijeme savremenih tehnologija nastoje da na različite načine animiraju djecu da privole pisanu riječ. Vidi se utjecaj interneta. Kad ja pitam koliko vas, kome sve roditelj kod kuće čitaju priče, sve manje rukica, nažalost. Zato imamo ovakve aktivnosti i zato smo ovdje, jer djeca kad im se pročita priča i kad im se u stvari nešto predstavi na način da je njima zanimljivo, on će doći ponovo ovdje i čak će povesti svoje roditelje da ih učlani u biblioteku. Najčešće na dječjem odjeljenju Narodne biblioteke u Doboju djeca čitaju lektire, ali ima i oni koji čitaju i druga štiva. Oni čitaju neobične knjige, obično su to neke malo ili strašnije priče ili neka fantastika ili neke avanture, a imamo i oni koji traže enciklopedije i tako. Osim Dječje nedjelje, biblioteka u Doboju obilježava i Svjetski dan čitanja naglas i tada u posjetu dođu najmlađe Dobojlije iz predškolskih ustanova kojima bibliotekarka Ivana čita priču naglas. Prije svakog druženja kaže pripremi neku zanimljivu i poučnu priču prilagođenu uzrastu djeteta, a tokom čitanja ima i pomoćnike, likove, zahvaljujući kojima djeca pažljivije slušaju ono što im se čita. Dobojski karatisti vratili su se sa još jednog prvenstva okićenim medaljama. Na održanom prvenstvu Bosne i Hercegovine za djecu do 13 godina, održanom u Zenici, tri takmičara karate kluba Sloga osvojili su zlatnu i dvije bronzane medalje. Po povratku u Doboj posjetili smo ih na treningu. Pričali su nam o utiscima nakon osvajanja medalja. Još jedan član karate kluba Sloga iz Doboja postao je državni prvak. Zlatna medalja oko vrata sija 10-godišnjeg Vasilija Božića. Ponosno nam je pokazao svoju medalju, ali i naglasio da ovo nije prva koju je osvojio. Ovaj zlatni dječak je priznao da je na posljednjem takmičenju bila jaka konkurencija, te da je srećan što je on postao državni prvak u svojoj kategoriji. Bila je jaka konkurencija i bila je teška, ali izborio sam se. Kako si imao bodbi? Koja je bila najteža? Pa mislim tri. Bila je najteža treća. Ona u kojoj si izborio zlatnu medalju? Da. Da. Ajde se sad radimo malo unazad. Kad si ti zavolio ovaj sport? Zavolio sam ga kad prvo je master sad trenirala, pa sam i ja onda. Koliko ti sad imaš godina, koliko već treniraš? Imam 10 godina, treniram od svoje 6. godine. Ideš u školu, koji si razred? 5. Pa uspiješ li ti da uskladiš i školske obaveze i treninge? Uskladio. Koliko imaš sedmično treninge? Su napuni treninge? Pa nisu, 3. Da mora puno trenirati da bi se postao šampion? Da. Koliko ti vremena treniraš, na primjer, dnevno, evo? Pa sat. Vremena, sat i pol.
Treće mjesto i bronzane medalje osvojili su Leo Vukmirović i Ivona Stanković i oni su ponosni na svoj uspjeh jer su u jakoj konkurenciji uspjeli da se okite medaljama. Bilo je teško jer svi su bili skoro veći od mene, ali uspio sam da izborim treće mjesto i plasman na balkansko prvenstvo. I kakav je osjećaj bio kad si saznao da si pobjedio? Pa, fantastičan osjećaj, iskreno. Jesi ranije učestvovao na nekim takmičenjima? Da, imam, ovo je već 17 medaljama. Koja ti je najdraža? Evo, ovo ti je sad bronzana, ali ima neka možda draža medalja? Ima vjerovatno kad sam radio na Doboj Open takmičenju, kad smo radili kat ekipno, ja i moja dva druga, tad smo osvojili prvo mjesto. I tad ti je medalja najdraža zlata? Da. A koliko već godina treniraš karate? 5,5 godina. Kako se rodila ljubav prema ovoj vrsti sporta? Nisi se recimo opredijelio za fudbal. Dječaci većinom se opredijele da treniraju fudbal. Da, ja sam razmišljao da se upišem na fudbal, ali onda sam saznao za karate, otišao sam na prvi trening i svidjela mi se i upisala sam se. Veoma sam ponosna. Takmičenje je bilo izuzetno teško, ali sa napornim radom i trudom sve se isplatilo. I kakav je osjećaj bio kad si pobjedila i saznala da su ti, eto, svojačica te bronzane medalje? Pa, veoma sam ponosna na sebe i na svoj klub i na trenere i jako stoji sam srećna. Stoji li za te medalje mnogo treninga, mnogo sati da. Vježbe? I 8 godina treniranja. Pa kako se rodila ljubav prema ovoj vrsti sporta? Pa, sve je počelo od prvog treninga, tako je se to rodilo i jednostavno počela ta želja za borbom i sportom. Ja pretpostavljam da tebi ovo nije prvo takmičenje, da ne. Ti za sebe imaš medalja. Da nam ne izviš neke koje su tebi najznačajnije. Pa najznačajnije su mi sa republičkog prvenstva, dvije srebrne medalje, zlatne i 2019. godina državnu bronzana medalja. Na državnom prvenstvu BiH za djecu do 13 godina održanom u Zenici nastupilo je 90 klubova iz BiH uz učešće oko 800 takmičara. Ovo troje članova karate kluba Sloga iz Doboja su u teškoj konkurenciji uspjeli da osvoje medalje. Ponosni na ostvarene rezultate su treneri Maja Sušić i Bojan Blagojević, koji kažu da je svaka medalja na državnom prvenstvu veliki uspjeh. Raduje ih što klub ima prvaka BiH. Nije nepoznat da je karate klub Sloga Doboja jedan od najtrofejnijih sportskih kolektiva u našem gradu Doboju. S ponosom mogu da kažem da su naši takmičari vrhunski odradili sve mečeve i ovom prilikom iskreno ih pohvaljujem. A sve je tu rezultat velikog truda i rada. Mi imamo solidan broj treninga u toku sedmice, a ja sam iskreno čitavo ljeto s njima radio. Radio sam s njima bazične opšte fizičke pripreme. Nisam im dao da odu na raspust, da ne kažem uleži. Znali smo da nas čeka prvenstvo Bosne i Hercegovine početkom septembra mjeseca. Trebalo je početkom septembra, ali našu sreću pomjereno je za oktobar mjesec. Tako da smo mi spremni dočekali prvenstvo Bosne i Hercegovine i zasluženo osvojili medalje. Sama činjenica da u klubu ima oko 250 članova sve govori koliko su mi djeci sa ulice sklonili. I nama je velika čast da stvaramo jednu zdravu sredinu, što je interes i nas sami trenira, a i našeg društva. Zahvaljujući ovom rezultatu, ovi takmičari postali su reprezentativci BiH i nastupit će na Balkanskom prvenstvu u Poreču, koje će se održati od 15. do 17. oktobra ove godine. Nadaju se da će tradicija biti nastavljena i da će se u Doboj vratiti sa najmanje jednom osvojenom medaljom. Toliko za danas. Ostanite uz program Televizije Doboj.